Ulice Ferhadija Saračite, prostor oko Sebilja, potpuno su ispunjeni stranim i domaćim turistima. Posjeti turista dodatno je pogodovalo sunčano vrijeme i temperature koje su prelazile 20 stepeni Celzijusa u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Iz Crne Gore dolazim, ovdje smo sa djecom, stigli smo juče, bit ćemo još danas i sutra. Turistički, eto, ovi praznici kako su ispali, pa onda malo da promijenimo, da prošetamo i eto, tu smo. Volimo da probamo sve što se nudi od ćevapa preko pita, džakonija, svih ovih slatkih kafe. Ti neki rituali, jednostavno, koje čovjek ne može ovdje zaobići, bez obzira na to što nismo ni gladni ni žedni, ali mora sve da se proba. Došla sam jučer, pa za sad je dojam predivan, onako, zadovoljna sam, dan je lijep, razgledamo. Tek sam ovaj tu dio stari grad vidjela i on je zaista predivan. Meni je već više puta doći u Sarajevo, proći kroz Sarajevo, ali danas sam došla u Sarajevo. I osim što je lijepi dan danas imamo za dar, Sarajevo ima svoj fenomen koji se ne može ni na papir napisati, ova ljepota i evo i čar. Ja sam oduševljen Sarajevom, znam ga iz raznih filmova, što ovih ratnih uz koje sam odrastao, što ovih posleratnih. Predivan je grad, mislim, ima dušu koji je Beograd. Ništa tu, nema razlike. Mislim, i u ljudima i u priči, i sve, baš sve isto. Brojni turisti koji su u Sarajevo došli iz različitih dijelova svijeta oduševljeni su istim stvarima. Ljepotom Baščaršije, hranom i gostoprimstvom ljudi. I have liked a lot. Mnogo mi se sviđa. The square, the main ove ulice starog dijela grada i planine oko Sarajeva. Pa ovdje priroda, historija, dosta ima sličnost sa Turskom. To najviše se nas ubija, znači to najviše nam se sviđa. Sarajevo, I like the old town. Sarajevo, ja volim stari grad, veoma je lijepo, mnogo kulturnih znamenitosti, mogao bih živjeti ovdje. Volimo most, kratko smo ovdje, nismo imali priliku sve razgledati. Prelijepo mjesto, meni se zaista sviđa Sarajevo, volim ljude odavdje, veoma su ljubazni, hrana je odlična, dan je prelijep, sve je savršeno, zaista divan odmor. Mislim da je najimpresivnija historija ovog grada. Ona mi je najzanimljivija. Turizam je jedina privredna grana koja bilježi konstantan rast iz godine u godinu. Tako je tokom prošle godine kanton Sarajevo posjetilo oko 500.000 turista, od čega su 88% strani turisti. Ostvareno je gotovo 1.000.000 noćenja. Podaci su Zavoda za informatiku i statistiku kantona Sarajevo.